Sutra ujutru i tokom dana pretežno vedro i sunčano sa dnevnom temperaturom u porastu, vjetar slab i promjenljivi smjerova. Dnevna temperatura danas je iznosila od 20 do 26 stepeni i sutra dnevna do 26, na planinama oko 19, na sjeveru i jugu oko 30 stepeni. U nedjelju 6. septembra pretežno vedro i sunčano, poslije podne pretežno sunčano uz dnevnu oblačnost, na jugozapadu uz kraću kišu. Dnevna temperatura od 23 do 28 stepeni. U ponedjeljak ujutru pretežno vedro i sunčano, tokom dana i poslije podne u sjevernoj polovini zemlje i na jugozapadu kiša. U ostalim predjelima pretežno sunčano i toplo. Minimalna jutarnja temperatura od 14 do 18, a najviša dnevna od 23 do 28 stepeni. U utorak pretežno sunčano i toplo uz razvoj oblaka koji će usloviti kišu. Minimalna jutarnja temperatura od 14 do 18, a najviša dnevna od 23 do 28 stepeni.